U moru života ja sam kap, trenutak, i tražim si mjesto, neki žal, jedan mali kutak, jer još sam kamen i oblik mi fali, ali pere me more, miluju vali. Daj Bože, nek traje taj trenutak, učini od mene nešto, samo jedan mali oblutak. I polegni me na neku plažu, nek djeca od mene gradove slažu. Šetao sam obalom što vodi od Vrsara pa do kampa Porto Sole. Često sam tamo. Tako zagledavam u more. I gledao sam oblutke što ih je more u nekom dugom vremenu oblikovalo i poslagalo uz obalu. Svi jedinstveni, svaki poseban, svaki savršen. Tu nitko nikome ne uvjetuje postojanje. Ni oni moru, ni more njima. Bilo ih je puno. Kao puno svjetova, svemira, ljudi. Da ih sve pokupiš i ponovno složiš, nikada ne bi tako, onako rasuti uz more, postojali u savršenom redu. Oblutci se bezgraničnim povjerenjem predaju moru na isti način kao što se čovjek predaje vremenu.